Autokros trka za nacionalni šampionat Srbije koja se danas održala na Autokros areni u Šašincima okupila je veliki broj ljubitelja ovog relativno mladog sporta u Srbiji. Prelepo, idealno. Organizacija na nivou stvarno je prelepa. Viđa se zato što sam ja u jednoj vrsti sporta, ja vozim auto slalom, a trebalo bi da bude češće. Danas na manifestaciji je stvarno ekstra i što kaže moj prijatelj, da bude češće i da bude ređe, da se družimo i ovi mladi naraštaj malo da nas podignu ove starije. Za današnju nagradu Srema 2021. godine takmičilo se ukupno 5 autokros klubova iz Srbije i to u 6 klasa. Prvi put je na ovoj stazi, sve je za 10+. Organizacija, staza, održavanje staze, najveći problem u ovom sportu je održavanje staze. Ovo vam je, prošao sam Evropu, ovo vam je Evropa. Učesnici su dva kluba iz Sombora, jedan iz Srpskog Miletića, jedan iz Inđije i domaćin Asus Sirmijen iz Rume. Što se tiče takmičara, odziv je bio sasvim solidan, veoma smo zadovoljni. Znači, održavamo prvi put ovde autokros trku na autokros areni Šašinci. U našoj organizaciji je sve uz pomoć, naravno, donatora, dobrih ljudi. I nadamo se da ovaj autokros razvijamo još bolje iz godine u godinu. To je disciplina autokros koja je nova disciplina u sportskom i autokartingu Saveza Srbije. Imamo priličan broj takmičara, 49, što smo i mi kao direkcija trke jako zadovoljni. Staza je perfektna, domaćini su izuzetni, tako da smo u suštini zadovoljni. Juče su bili nezvanični, zvanični treninzi, kvalifikacije i sad u 13 časova imamo finale. Očekujemo ljutu borbu, kao i uvek, kao u automobilizmu. Ovo je drugo od ukupno 3 takmičenja koje čine nacionalni šampionat Srbije. Prva trka je bila u Somboru, a treća se očekuje u Srpskom Miletiću.